Osnovna škola Sremski front u Šidu sa radom je počela daleke 1975. godine. Bila je opremljena svim školskim pomagalima potrebnim za rad u kabinetima sa kuhinjom, svečanom i fiskulturnom salom. Među lokalnim stanovništvom prozvana je kao nova škola jer je bila jedna od opremljenijih za to doba. Od tada su kroz ovu ustanovu prošle generacije i generacije učenika, ali i učitelja i nastavnika. Od izgradnje na objektu rađene su manje rekonstrukcije i popravka krova, a 2017. godine otpočela je kompletna rekonstrukcija celog objekta i već početkom 2018. stara škola dobila je novi sjaj. Što se tiče rekonstrukcije u školi Sremski front, radovi su bili izuzetno obimni, zahvaljujući našoj lokalnoj samoupravi, našoj opštini. Škola Sremski front je posle više od 40 godina u potpunosti obnovljena. Veliki deo veoma značajnih radova je urađen, kompletna stolarija je izmenjena, osvetljenje u školi, zatim unutrašnjost, da kažemo vodovodna mreža, sanitarne čvorovi, keramički radovi, novi podovi, led rasveta, to je sve ono što je u prvoj fazi radova završeno. Radovi su počeli u avgustu 2017. godine i završeni su u januaru 2018. Mi očekujemo od ovog leta i drugu fazu radova u kojoj će biti obuhvaćeni radovi u unutrašnjosti škole koji u prvoj fazi nisu urađeni, odnose se na električne instalacije, na kompletnu struju u školi, grejanje i većim delom eksterijer, odnosno sam prilaz školi, osvetljenje, igralište i vidjet ćemo šta će još sve biti. Završetkom prvog dela rekonstrukcije za 630 učenika i oko 85 zaposlenih stekli su se potpuno novi, mnogo bolji i komforniji uslovi za rad. U svakom slučaju, prvo sam taj osjećaj kad uđete u školu gde je sve novo i sve onako čisto, daje motivaciju i nastavnicima i učenicima za kvalitetniji rad, za bolju organizaciju i onako je pruženo veće zadovoljstvo tokom njihovog boravka u školi. U sklopu ove ustanove rade i 4 područne škole i to u Berkasovu, Bikić Dolu, Molovinu i Sotu. Protekle godine rekonstrukcije su završene na objektima u Berkasovu i Molovinu. U okviru područnih odeljenja osnovne škole Sremski front kompletna rekonstrukcija je izvršena na školama u Molovinu i u Berkasovu. Za školu Molovin, naravno uz veliku podršku i zalaganje naše opštine i lokalne samouprave, naročito Zorana Semenovića koji je zaista dao veliku podršku svemu. Mi smo školu Molovinu kompletno renovirali, iznos sredstava koji su uloženi u školu je oko 11,5 miliona dinara. Što se tiče rekonstrukcije škole, zaslužna je vlada Kraljevine Norveške i grupa 484 koji su bili glavni donatori. Urađeno je dosta toga, totalna rekonstrukcija, počevši od krova, izbijanja vlage iz zidova, zamena stolarije, izrada izolacije i fasade, novi podovi, novi sanitarni čvorovi, recimo novi bunar, iskopan je, jel, nova septička jama, urađena je nova ograda oko škole i uvedeno je centralno grejanje na pelet. Renovirana je škola u Berkasovu, radovi u Berkasovu iznosi su oko 64.000 američkih dolara u saradnji sa Ujedinjenim nacijama, tačnije UNDP-om, to je jedna globalna organizacija Ujedinjenih nacija. U školi je takođe izvršena sanacija krova, novi oluci, fasada, izolacija, centralno grejanje na pelet i potpuno novi enterijer škole. Takođe, škola je dobila i kompletno novu opremu, znači kompjuter i video nadzor, ono što je veoma bitno. Pored spomenutog, pre mesec dana izmenjena je stolarija u školi u Bikić Dolu, a radove je finansirala Ekumenska humanitarna organizacija.
U školi u Sotu 2018. uvedeno je centralno grejanje na pelet. Kako je najavljeno, ove godine biće izvršena druga faza rekonstrukcije osnovne škole Sremski front, a u sklopu sportskih terena planira se izgradnja zatvorenog bazena.